Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktor. U današnjoj epizodi pričamo o andartima. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Postavlja se pitanje ko su andarti. To su pripadnici grčke gerilske paravojne formacije. Imali su različite ciljeve i u zavisnosti od istorijskih perioda u kojima su bili aktivni. Na samom početku 20. veka borili su se za kontrolu nad Južnom Makedonijom i Trakijom, koje su tada bile u sastavu Osmanskog carstva i za njihovo pripajanje Grčkoj. Tokom Drugog svjetskog rata su se borili protiv nemačke okupacije Grčke. Što se tiče samog nastanka, u Grčkoj veliki deo teritorije pokriven je teško pristupačnim planinama. Ove planine su još u vreme Osmanskog carstva bile utočište za grčku verziju hajduka, koje su imale naziv klefti. Klefti su bili začetnici gerilskog načina borbe u Grčkoj, a bili su aktivni najviše tokom 19. veka. Nastavljači gerilskog načina borbe su bili andarti. Osnivač andarta je bio mitropolit Germanos Karavangelis iz Kostura, jedan od pristalica plana Megali Idea. Andartska provokacija je naziv za upad grupe andarta na teritoriju Makedonije u okviru Osmanskog carstva polovinom 1896. godine. Povod za ovakvo dejstvo andarta u Makedoniji je bio događaj poznat pod nazivom Melnički ustanak, koji se dogodio 1895. godine i zbog kojeg su objavljeni mnogobrojni tekstovi u štampanim sredstvima informisanja u Grčkoj, u kojima je bilo navoda o tome da Bugarska ugrožava grčke interese u Makedoniji. Ovakvi tekstovi su stvorili u javnosti podršku za agresivni nastup u ostvarivanju grčkih interesa u Makedoniji, koji su rezultovali upadom velike grupe andarta. Procenjuje se da ih je bilo među 200 i 300, kojima je komandovali Brufe, Ča Mlađi i Daveli. Zbog ove akcije je bitoljski vali Abdul Kerim u jumu 1896. godine poslao jedinice vojske Osmanskog carstva da izvrše zaposjedanje granice prema Grčkoj, koje su tom prilikom sukobile sa andartima. Zbog izostanka podrške lokalnog stanovništva, jedan deo andarta je bio likvidiran. Deo je zarobljen, a ostatak je razbijen u manje grupe i povukao se iz Makedonije. Oko 25 zarobljenih pripadnika andarta su tokom suđenja na sudu u Solunu izjavili da su u Makedoniju išli da se suprotstave Bugarima, koji su se previše osilili u Makedoniji na štetu Grka, a ne da se bore protiv Turaka. Andartska provokacija imala dva cilja, sprečavanje Porte da vrši ustupke bugarskoj propagandi na račun Grčke na teritoriju Makedonije i stavljanje na znanje i Porti Evropi da Grčka ima interese u Makedoniji. Napad na selo Zelenić tokom 904. godine je bio u to vrijeme poznat po nazivom Krvava zelenička svadba i bio je prvi veliki zločin koji su andarti počinili tokom 904. godine. Unuka sveštenika Bugarske jezarhije se 13. novembra 1904. udala i u jednoj kući u selu je bila organizovana svadba. Andarti su s pomoć turskih i hrišćanskih stanovnika sela napali ovu kuću i ubili 11 ljudi i 4 ranili. Napad na Zagoričane je izvelo oko 300 andarta pod komandom kapetana Vardasa, pravo ime je bio Georgis Condis, 25. marta 1905. godine. Kada su napali selo Zagoričani, danas Vasilijada kod grada Kostur, ubili 79 stanovnika i spalili selo. Postoje izvori koji navode broj 62 ubijena i 6 ranjenih. Postoje navodi da je napad na Zagoričani bio jedan od početaka etničkog čišćenja južnog dela Makedonije, koji su izveli andarti uz konstataciju da je vojska Osmanskog carstva prilikom gušenja Ilindenskog ustanka dve godine ranije prilikom napada na Zagoričane ubila 26 stanovnika. Uvid u posljedice masakra su ostvarili i oficiri italijanske vojske Alberi Maneri, austrijski konzul Prohaska i ruski konzul Kalj, koji je iz Bitolja na lice mesta doveo Naum Temčev, stanovnik Zagoričana, čiji je otac ubijen u napadu na selo. Jedan od povoda za napad andarta na Zagoričane se može naći u činjenici da je u obližnjem selu dan pred napad bio održan sastanak VMRO i da su neki od članova VMRO smešteni u Zagoričanima. Ipak, dr. Aleksandar Trajkovski iz Instituta za nacionalnu istoriju Makedonije, koji se bavio istraživanjem napada na Zagoričane, navodi u svojoj knjizi Andartski pokolj u Zagoričanima da je ovaj napad dugo planiran i navodi dokumente iz britanskih arhiva u kojima je navedeno da su napad barem indirektno podržali i Kajmakam i mitropoliti Grčke pravoslavne crkve iz Kostura i Lerina.
On tvrdi da je mitropolit Karavangelis, kada je dobio informaciju pripremama za napad, dao kapetenu Vardasu spisak svih stanovnika sela koji su vernici Grčke pravoslavne crkve i koji u napadu treba da budu pošteđeni. Motiv mitropolita Grčke pravoslavne crkve da podržavaju ovakve akcije Andarta je po nekima bio uništenje egzarhističkih sela koje se nisu žela da se odreknu bugarske šizmatske crkve. Broj žrtava napada ne bi bio veći da nije odred osmanskih aksera prekinuo napad Andarta. Napad na Zagoričane je inspirisao makedonskog pesnika Simona Golgovskog da napiše pesmu Narode makedonski. Nadam se da se epizoda dopala, ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!